Javni poziv radi izbora krajnjih korisnika u cilju zamene drvene stolarije druga je faza projekta mera energetske efikasnosti koja je raspisala opština Ruma. Prva faza bila je javni poziv za privredne subjekte, odnosno izvođače radova. Pa to je odlična stvar. Odlična stvar i sad građani samo treba da se prijave, da izađu na sajt opštine i da vide koja im je papirologija potrebna. Energetska efikasnost, pa preduslov da uštedimo nešto i da nam bude lepše. Svakako, sve što je novo i je koristno. Opština Ruma učestvuje sa 50% ukupne investicije, a ostalih 50% obezbeđuju domaćinstva. Planirana ukupna sredstva za sufinansiranje mere iznose 15 miliona dinara sa PDV-om. Prihvatljiva jedinična cena za ovu meru je 14.000 dinara sa PDV-om za metar kvadratni za prozor i balkonska vrata i do 20.000 dinara sa PDV-om za ulazna vrata. Odziv stanovništva je baš veliki, interesovanje je veliko. Što se tiče naših planova, nama je u planu da što više ljudi ima mogućnost da zameni stolariju i da što više izvođača sa teritorije naše opštine može da radi. Zbog toga su nam uslovi bili minimalni, odnosno zahtevi su bili minimalni. Bitno je da je objekat legalizovan i da je drvena stolarija. Cilj sprovođenja mera energetske efikasnosti je unapređenje energetske efikasnosti u domaćinstvima u Rumskoj opštini. Javni poziv traje do utroška sredstava namenjenih za ovaj projekat, a najkasnije do 1. novembra ove godine.